Redovni 10. sabor PDP-a uz prisustvo 401 delegata bit će održan 1. oktobra u Banskom dvoru u Banja Luci. Prije toga će u narednih mjesec dana biti održana i programska konvencija na kojoj će se definisati i potvrditi određeni programski stavovi ove stranke. Od 133 člana glavnog odbora sa kojima smo direktno razgovarali, njih 15 je otišlo u drugu političku, to jest novu političku opciju. Oni su danas razriješeni dužnosti članova glavnog odbora i članstva u PDP-u. To je neki 10%. Znači, svaki 10. član glavnog odbora je našao svoju političku sreću ili put u toj novoj političkoj opciji koju osniva bivši potpredsjednik Partije demokratskog progresa, koja je imala zaista puno uvažavanja i podršku u svom prethodnom radu ovdje u PDP-u od strane svih nas u partiji. Osvrnuvši se na dešavanja u Srbiji, apelovali su na institucije srpske da preduzmu sve potrebne mjere kako bi se zaštitili svi učenici i osoblje škola. Borenović je rekao da će zatražiti i posebnu sjednicu parlamenta Srpske o stanju u obrazovanju, da se pooštre mjere zaštite učenika, ali i reformu obrazovnog sistema. Vrlo je važno insistirati da to bude formalizovano kroz uvođenje zaista da jedan policajac bude prisutan u svakoj školi, da se izvrši revizija svih dozvola za posjedovanje i nošenje oružja, da se pooštre sankcije za krivična djela, ona krivična djela posebno koje se tiču oružja i to za nezakonito nošenje oružja, i mislim da je jako važno ući u jednu ozbiljniju reformu obrazovnog sistema i ići ka, po meni, najvažnijom, po nama najvažnijom mjerom, depolitizacija obrazovnih ustanova. Prvih 100 dana rada nove i stare vlasti BiH predstavlja klasičnu podjelu fotelja. Zaključak je PDP-a. I ono što je pokazalo se nevjerovatnim, rekordan budžet institucija Bosne i Hercegovine je usvojen u iznosu od preko milijardu i 300 miliona konvertibilnih maraka, što je rekord svih rekorda, što znači da će biti mnogo manje novca zbog većeg budžeta u institucijama Bosne i Hercegovine za institucije Republike Srpske, i to je samo rezultat kontinuiteta jedne bahate vlasti. Na narednoj sjednici Narodne skupštine zatražit će tačku dnevnog reda kojom se osuđuje odlikovanje 103. brigadi HVO-a i da se predsjednik Hrvatske Zoran Milanović proglasi personom non grata. Na glavnom odboru PDP-a zaključeno je da daju punu podršku novinarima i medijima i smatraju da je jedino ispravno da vlada Srpske povuče kriminalizaciju i sporni nacrt krivičnog zakonika Republike Srpske.